Debata je okupila predstavnike lokalne samouprave, brojnih udruženja i organizacija. Organizatori debate postavljaju pitanje ko učestvuje u javnim nabavkama i koliko su one transparentne. Dešava se da su sajtovi na kojima je objavljena javna nabavka često neažurirani, netransparentni i nejasni, pa građani nisu u prilici da provere sprovedeni tender. Najveće greške uočene su kada je reč o javnim nabavkama u zdravstvu, jer se često dešava da je ona sprovedena sa ponuđačima koji ne garantuju kvalitet proizvoda. Radeći već duži niz godina u ovoj temi, zaključili smo da i pored toga što se zakon konstantno unapređuje, da ima brojnih problema, da su javne nabavke, došli smo u situaciju da je broj ponuđača u javnim nabavkama sve manji, mada je direktiva Evropske unije da se to stalno povećava. Iz svih razloga došli smo i u Kragujevac da čujemo kakva je situacija trenutno sa javnim nabavkama u Kragujevcu, šta se dešava. Promo centar je saradnik na programu i organizuje javnu debatu u Kragujevcu. Ono što nam je važno jeste da saznamo kako ide proces javnih nabavka, kako se sprovode, i to od onih ljudi koji to rade. Tako da je to ono više da negde čujemo tu priču, jer ovo će ići kao preporuka za dalje razgovore i priključivanje Evropske unije. U Gradskoj upravi za javne nabavke navode da 11 zaposlenih svakodnevno proveravaju javne nabavke. Ova služba kontroliše račune i ugovore. Sve što nije u skladu sa ponudom mora da bude provereno i ispravljeno. Glavni kriterijum za sprovođenje javnih nabavki je niska cena i ekonomska isplativost. Lokalna samouprava ima ingerenciju u javnim nabavkama koje se sprovode u javnim preduzećima, osnovnim i srednjim školama, privrednim društvima i društvima sa ograničenom odgovornošću. U Gradskoj upravi za javne nabavke ističu da je u poslednje 2 godine sprovedena velika ušteda kada je reč o javnim nabavkama, a svi sklopljeni ugovori su transparentni.